Cene domaćih jaja na pijacama za mjesec mart 2026. godine jeste 30 dinara po komadu. Znači domaće jaja, organske kokoške, 30 dinara po komadu, mjesec mart 2026. godine. Naravno, uvijek je preporuka kupiti domaća jaja nego u nekim marketima. Jeste da su skuplja, ali su i kvalitetnije. Također, ono što je preporuka jeste da se jaja uvijek kupuju od proverenih prodavaca, proverenih ljudi sa sela koje drže kokoške u slobodnom uzgoju. To je obično tako ako imate već neki duži niz saradnje, ali ako nemate onda da pitate nekoga od koga oni kupuju i da vam preporuče. Znači još jednom, cene domaćih organskih jaja na pijacama za mjesec mart 2026. godine jeste 30 dinara po komadu.